Sponzor vesti. Premijer taksi. Više od taksija. Dobar dan, gledate vesti televizije Telemark. Na početku kratak pregled najvažnijih informacija. Čačanska bolnica od sutra postaje COVID bolnica. Sinoć preminula dva pacijenta starije životne dobi. Građani protestovali u Čačku. Kamenicama zasute prostorije SNS-a policija privela nekoliko osoba. Sutra sunčano i toplo, posle podne na oblačenje sa kišom. U Čačku maksimalnih 31. Čačanska bolnica od sutra postaje COVID bolnica, rekao je danas na konferenciji za medije načelnik infektivnog odeljenja Branko Jovanović. Sinoć su preminula dva pacijenta starije životne dobi. Na COVID odeljenju opšte bolnice u Čačku u prepodnevnim satima bio je hospitalizovan 121 pacijent, a 10 njih na respiratoru. Dva pacijenta starije životne dobi preminula su od posljedica koronavirusa. U toku jučerašnjeg dana obavljeno je 96 pregleda, 10 pacijenata primljeno je na COVID odeljenje, 6 je otpušteno, 121 pacijent trenutno se nalazi u bolnici, 10 na respiratorima, a jedno lice transportovano je za Beograd. Prema rečima načelnika infektivnog odeljenja, situacija je zabrinjavajuća, što je Čačansku bolnicu delegiralo da od sutra bude pretvorena u COVID bolnicu. Neko proširenje tog kapaciteta u odnosu na novu bolnicu bi bilo preko 150, recimo, nekih mesta ležećih za sad, ali ćemo videti kako ćemo to organizovati, na koji način, jer to ima svoje specifičnosti, naravno, to su kiseonični priključci i kreveti koji moraju da imaju određeni raspored, određeni razmak i tako dalje. Dakle, ne mogu precizirati to, ali negde se barata o toj cifri od 150, pa vidjet ćemo verovatno i više. Dodatnih na ove već kapacitete koje imamo. Prema rečima šefa radnog tima Mihajla Lukovića, juče su u prepodnevnim časovima bolnicu obišli državni sekretar za zdravstvo i profesor Đukić i konstatovali da Čačanska bolnica ulazi u COVID sistem. Kad se nešto proglasi za COVID bolnicu, onda nema šanse da se leči nešto drugo. Biće možda dve, tri službe koje će ostati da rade tu. Sve ostale pacijente slaćemo u Milanovac. E sad, znate, kad vi šaljete iz veće bolnice u manju bolnicu, koliko tu može da bude zagušenja i ostalih problema. Naši lekari, pored toga što rade po 10-12 sati, morat će između ostalog i da se dele, da jedan deo njih ide u Milanovac. Deo pacijenata iz bolnice u Čačku koji nisu COVID pozitivni danas će biti prebačeni na VMA koji zajedno sa Kliničkim centrom Srbije radi kao urgentni centar, a pacijenti će odlaziti i u Milanovačku bolnicu. Prema Lukovićevim rečima, u toku dana u Čačansku bolnicu će stići određeni broj respiratora, a razmišlja se i o otvaranju dva respiratorna centra. Prema rečima doktora Jovanovića, među ležećim pacijentima ima dosta mladih, starosti između 20 i 40 godina. Sad imamo mlađe uzrasne grupe sa vrlo ozbiljnim upalama pluća. Dakle, u prethodnom periodu su ti mlađi pacijenti, da kažem, negde bili pošteđeni i predstavljali su manji procenat u odnosu na one druge populaciju starih pacijenata. Međutim, sad se ispostavilo da, valjda mladi, zato što se ne pridržavaju tih preporuka epidemioloških i one koje smo i mi negde naglašavali u celoj ovoj priči, uglavnom je ta populacija sad mlađa hospitalizovana, sa ozbiljnom kliničkom slikom. Šef radnog tima apelovao je na sugrađane da hitnu pomoć zovu isključivo kada je ona neophodna. Kako je rekao, ima nagoveštaja da se broj pacijenata lagano smanjuje, te izrazio očekivanje da će do kraja iduće nedelje taj broj biti znatno manji. U proteklih 24 časa čak 18 osoba je preminulo od posljedica koronavirusa u Srbiji, saopštila je premijerka Ana Brnabić. Na respiratorima je 130 osoba, zabeleženo je 386 novih slučajeva.
Kako prenosi agencija MNA, veći broj Čačana okupio se sinoć u centru grada kako bi izrazio nezadovoljstvo protiv, kako je rečeno, diktature Vučićevog režima, policijske brutalnosti i laži i obmana. Deo demonstranata kamenovao je prostorije gradskog odbora Srpske napredne stranke. Učesnici protesta okupili su se oko 18 sati ispred zgrade uprave grada. Tokom protestne šetnje centrom grada, demonstranti su uzvikivali parole protiv republičke i lokalne vlasti. Učesnici protestne šetnje zaustavili su se ispred sedišta gradskog odbora Srpske napredne stranke, policijske uprave i prošetali glavnim gradskim ulicama, pozivajući sugrađane da im se pridruže. Među demonstrantima su se mogli videti predstavnici opozicionih stranaka. Ovdje se okupio veliki broj građana koji veliki deo nema nikakve veze ni sa politikom, ni sa političkim strankama. Ovo su ljudi koji su glasni, gladni, ljudi koji su žedni, ljudi koji brinu za svoju budućnost, ljudi koji svaki dan strahuju o svojoj sopstvenoj egzistenciji. Želimo samo da živimo normalno, da nas ne prisiljavaju, da bismo mogli da imamo neki normalan život, moramo da idemo u Nemačku, Austriju, zemlje zapadnog sveta da bismo radili, da bismo mogli da izdržamo djecu. Imam malo dete, imam drugo dete na putu. Ne želim da oni odrastaju u državi kako sam ja odrastao, ne želim da oni gledaju mene kako se ja mučim, radim po 12, 13, 14 i 15 sati dnevno, da me ne viđaju. Jednostavno ne želim da imaju detinjstvo kako sam ja imao. Prema saznanjima agencije MNA, u nekoliko javnih objekata nalazili su se pripadnici policije pod punom opremom za razbijanje demonstracija. Deo demonstranata kamenovao je sinoć prostorije gradskog odbora Srpske napredne stranke u Čačku. Demonstranti su kamenicama razbili staklo na prostorijima stranke u centru grada. U centru Čačka, nešto posle 21 čas, završen je protest tek pošto je intervenisala policija. Iako se većina učesnika protesta razišla oko 20 časova, jedan broj ih je ostao ispred zgrade uprave grada. Oni su jedno vreme sedeli na ulici, a policija je blokirala saobraćaj u delu ulice Župana Stracimira. Pripadnici policije u opremi za razbijanje demonstracije oko 21 sat su izašli iz zgrade uprave grada i opkolili deo demonstranata. Na snimcima agencije MNA se može videti kako pripadnici policije odvode nekoliko osoba ka zgradi policijske uprave. Nije poznato šta je izazvalo izlazak i reakciju policije. Zvaniče potvrde o privođenju sinoć nije bilo. Tokom večeri centralnim gradskim ulicama patroliralo je više policijskih vozila. A povodom sinoćnjih protesta i kamenovanja prostorija Srpske napredne stranke u Čačku, saopštenjem se oglasio gradski odbor ove stranke koje prenosimo u celosti. Nasilje viđeno prethodnih dana u Beogradu, Novom Sadu, Kragujevcu i drugim gradovima Srbije sinoć se prenelo i u Čačak. Razbijena su stakla na prostorijama gradskog odbora SNS-a na gradskom šetalištu. Divljački, kukavički, sramotno. Neka razuzdana grupa agresijom pokušava da nadomesti nedostatak političke podrške Čačana. Za glasove Čačana se bori radom i rezultatima, a ne kamenicama i razbijanjem našeg grada. Mi smo pokazali kako se voli svoj grad i koliko smo uradili za sve naše sugrađane. Oni su to prepoznali i dali nam istorijsku podršku na ovim izborima. Razbijači i huligani su prošlost, a mi pozivamo sve one mirne, pristojne građane Čačka koji istinski vole svoj grad na smirenost i suzdržanost bez reakcije na ovakve besprizorne postupke. Stakla ćemo zameniti, a uz vašu podršku sugrađani zajedno nastavljamo da gradimo moderniji i lepši Čačak, navodi se u saopštenju gradskog odbora Srpske napredne stranke u Čačku. Štab za vanredne situacije opštine Lučani konstatovao je danas da je značajno povoljnija epidemiološka situacija jer nije zabeleženo povećanje broja zaraženih COVID-19. Rečeno je i da je broj osoba koje se obraćaju COVID ambulanti za pomoć znatno manji nego prethodnih dana. Štab za vanredne situacije je izvestio da se građani Lučana pridržavaju propisanih mera vlade Srbije kao i štaba i da tokom prethodnih dana nije bilo kršenja propisanih mera. Građani svakodnevno mogu da preuzmu do 2 litra sredstva za dezinfekciju sa natrijum hipohloritom. Cisterne su postavljene na javnim površinama u većim naseljenim mestima Lučanima, Guči i Kotraži. Javno-komunalno preduzeće Komunalac Lučani kontinuirano dezinfikuje javne površine u većim naseljenim mestima u danima kada su povoljni vremenski uslovi. Također, redovno se dezinfikuju stambene zgrade, javne ustanove i parkovi. Predsednik opštine Lučani Milivoje Dolović zamolio je građane da se i dalje ponašaju odgovorno prema sebi, svojim prijateljima, poznanicima i komšijama, koriste zaštitne rukavice i maske, socijalno se distanciraju i poštuju sve ostale propisane mere.
Krizni štab za suzbijanje epidemije koronavirusa ponovo će se od ponedeljka 13. jula svakodnevno obraćati javnosti na konferencijama za medije sa zajedanjem u vladi Srbije. Konferencije će biti od 15 časova. Krizni štab će redovno obaveštavati javnost o situaciji sa koronavirusom nakon pogoršanja epidemiološke slike u Srbiji. Svakodnevne konferencije za medije kriznog štaba održavale su se od 12. marta, a na njima su članovi štaba objavljivali najnovije podatke o epidemiji i odgovarali na pitanja novinara. Ta praksa trajala je do početka maja, kada su sa poboljšanjem epidemiološke situacije redovne konferencije obustavljene. Podaci o broju zaraženih objavljuju se na sajtu COVID-19.rs kao i na sajtu Ministarstva zdravlja. Ulica Tihomira Matijevića u Gornjem Milanovcu asfaltirana je u dužini od 350 metara u postojećoj širini koja je u proseku 6,5 metara. Vrednost radova je nešto manje od 5,5 miliona dinara, a izvođač radova je preduzeće Svin. Radovi na rehabilitaciji saobraćajnica obuhvatili su frezovanje postojećeg asfalta radi obezbeđenja prostora za dogradnju predviđenih slojeva za ojačanje postojeće kolovozne konstrukcije, zamenu oštećenih ivičnjaka i postavljanje novih, regulisanje postojećih šahti i slivnika, pripremu podloge za ugradnju nosećeg asfalta debljine 7 cm na mestima gde je to bilo predviđeno u skladu sa stanjem na terenu, odnosno u skladu sa izrađenom projektnom dokumentacijom i ugradnju habajućeg sloja AB11 debljine 5 cm. Ugovorena vrednost radova iznosi 5 347 380 dinara, a izvođač radova je preduzeće Svin DOO iz Gornjeg Milanovca. Obišavši radove, predsjednik opštine Dejan Kovačević istakao je da se 9 ulica rehabilituje na gradskom području, što do sada, kako je rekao, nikada nije bio slučaj. Danas se završavaju radovi na ulici Tihomira Matejevića, na delu ulici Ilije Birčanina su još juče završeni radovi, znači juče je postavljen završni sloj asfalta. Mi nastavljamo i pored borbe sa koronom, nastavljamo da radimo i gradimo i sav onaj plan koji smo imali za izgradnju i ulica u gradu, lokalnih saobraćajnica, nekategorisanih puteva ćemo u ovoj godini ispuniti. Naravno, morat ćemo da pratimo izvršenje budžeta obzirom da su prihodi realno pali zbog ova 3 meseca pomoći države, a mi najviše prihoda dobijamo od poreza na zarade, ali ćemo svakako ispuniti sva ona naša obećanja koje smo dali građanima. Kovačević je istakao da će se na nekim pozicijama smanjiti radovi, kao što je izgradnja zatvorenog bazena, koji će, prema njegovim rečima, verovatno sačekati narednu godinu. Kako je naglasio, rehabilitacijom ulica koje nisu rađene u prethodnih 30 godina, Milanovac dobija moderne saobraćajnice, a radovi će, kako je dodao, da se nastave istom dinamikom uz pomoć Vlade Republike Srbije. Mi smo planirali da još više ulažemo u putnu infrastrukturu na selu, znači u pitanju su lokalni i nekategorisani putevi. Što se tiče gradskih ulica, ovih 9 ulica za ovu godinu će biti odrađeno i nećemo više u gradske ulice ulaziti, obzirom da treba da rekonstruišemo i ulicu Železničku do samoga kraja, ali moramo čekati dok krenemo radove na kotlarnici za biomasu i gaz, kako bi sve instalacije uspeli da provučemo ispod asfalta. I zbog toga smo odustali ove godine u rekonstrukciju i te ulice koja je u izuzetno lošem stanju. Ove godine ćemo je okrpiti da sačekamo narednu godinu kako bi mogli sve instalacije da provučemo. Kovačević je napomenuo da se u ulicama koje se sada asfaltiraju menjaju i sve instalacije koje se nalaze ispod asfalta kako ne bi dolazilo do pucanja vodovodnih cevi, zagušenja kanalizacije i ostalih problema. Prema najavama meteorologa, sutra nas očekuje sunčan i topao dan. Posle podne je moguće na oblačenje sa kišom. U Čačku sutra sunčano sa temperaturom od 16 do 31 stepen Celzijusa. Sponzor vremenske prognoze Premier Taksi. Više od taksija.
Prvog dana vikenda pretežno sunčano i vrlo toplo, posle podne uz lokalne i razvoj oblačnosti, retka pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura od 15 do 23, a najviša dnevna od 32 do 34 stepena. U toku noći sa severozapada jače na oblačenje i zahlađenje sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i jakim severozapadnim vetrom. U Čačku sutra slično vreme, a temperature će se kretati od 16 do 31 stepen Celzijusa. U nedelju svežije, ujutru i pre podne pretežno oblačno, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Posle podne prestanak padavine i razvedravanje. Vetar umeren i jak severozapadni do kraja dana u slabljenju. Minimalna temperatura od 15 do 18, a maksimalna od 19 do 26 stepeni. U Čačku će maksimalna dnevna biti svega 19 stepeni. U ponedeljak pretežno sunčano, vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Do 18. jula pretežno sunčano. Do 18. jula pretežno sunčano, maksimalna temperatura do 30 stepeni. Krajem perioda novo na oblačenje sa padavinama. Nova Škoda Octavia. Škoda. Simply clever. Želite da vaš dom bude najudobnije mesto na svetu? Mi znamo kako. U Simpu vas čeka najudobniji nameštaj i to sa popustom 20% za gotovinsko plaćanje, kao i posebna akcijska ponuda do kraja jula. Informacije potražite na simpo.rs. Vidimo se u Simpu. Na kraju vesti podsjećamo na informacije dana. Čačanska bolnica od sutra postaje COVID bolnica. Sinoć preminula dva pacijenta starije životne dobi. Građani protestovali i u Čačku. Kamenicama zasute prostorije SNS-a, policija privela nekoliko osoba. Sutra sunčano i toplo, posle podne na oblačenje sa kišom. U Čačku maksimalnih 31. Vesti su završene, hvala vam na pažnji. Podsećamo da nas možete pratiti i putem našeg portala regionalnevesti.net. Doviđenja.